Ponašanje odbornika opozicije na konstitutivnoj sednici na kojoj je izabrano novo rukovodstvo grada Vranja bilo je očekivano. Pokušalo se nekim sitnim i jeftinim smicalicama da se oduži i opstruiše rad Skupštine, istakao je gradonačelnik dr. Slobodan Milenković za aktuelnu temu televizije Vranjska Plus i dodao da su izabrali ovaj vid političke borbe. Pokušalo se i nekim sitnim, jeftinim smicalicama, pre svega bih ja to tako nazvao, da se oduži rad ili opstruiše rad. To je bila i najava pre toga iz samih krugova iz Beograda, opozicionih, da će da se tako deluje. Imali smo potvrdu od toga i na samoj Skupštini grada, ali i u Republičkom parlamentu, koji je princip i dalje delovanje opozicionih stranaka. Oni su odabrali taj vid političke borbe. Naši sugrađani mogu da vide u direktnom prenosu kakav je to nivo komunikacije, a potom da sami izvedu zaključak kome su dali glas. Zaista iskreno mislim da grad Vranje ima sreću što oni nisu na vlasti. Konstitutivna sednica Skupštine održana je 2. februara ove godine i na njoj je većinom glasova za prvog čoveka grada izabran dr. Slobodan Milenković, kome je ovo treći mandat.